toku je procena štete prouzrokovane elementarnim nepogodama koje su 21. i 22. juna pogodile opštinu Prijepolje. Završni račun budžeta opštine Prijepolje za 2017. godinu nije potrošeno 100 miliona dinara, 20 investicija preneto u 2018. godinu. U predškolsku ustanovu Miša Cvijović bit će uloženo oko 4 miliona 700.000 dinara iz opštinskog budžeta. Učenica generacije ekonomsko-trgovinske škole je Jelena Drobnjak. U sredu oblačno sa kišom i maksimalnom dnevnom temperaturom oko 16 stepeni. Ovo su vesti Televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. U toku je procena štete prouzrokovane elementarnim nepogodama koje su 21. i 22. juna pogodile opštinu Prijepolje. Lokalna samouprava će sačiniti izveštaje o pričinjenoj šteti i dostaviti ih Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima koja je najavila pomoć u saniranju posljedica nevremena. Najviše štete izazvali su potoci bujičari koji su na dosta mesta oštetili putnu infrastrukturu, a pretili su i da ugroze pojedine stambene objekte. O visini štete moći će se preciznije govoriti kada ekipe opštinske uprave koje su ovih dana na terenu obiđu i popišu sve ugrožene deonice, rekla nam je članica opštinskog veća Mirjana Bojović. Prema njenim rečima, po izveštaju koji svakodnevno stiže iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, za Prijepolje su u narednih nekoliko dana najavljene nove padavine, pa će konačni izveštaj o pričinjenoj šteti biti kompletiran tek nakon prolepšanja vremena, a koje meteorolozi najavljuju za početak naredne sedmice. Kako je za medije rekao direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije Marko Blagojević, obnovom će biti obuhvaćeni stambeni objekti, lokalna infrastruktura u koju spadaju kanalizacija i sistem za vodosnabdevanje, klizišta, lokalni vodotokovi. U vrhu prioriteta, po njegovim rečima, bit će porodice čiji su objekti oštećeni u ovim elementarnim nepogodama. Evropska unija je na međuvladinoj konferenciji u Luksemburgu otvorila dva nova poglavlja u pristupnim pregovorima sa Srbijom, 33 koje se odnosi na financijske i budžetske odredbe i poglavlje 13 o ribarstvu. Srbija ukupno ima 14 otvorenih poglavlja, od kojih su dva privremeno zatvorena. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović rekla je da je poglavlje 33 važno jer će se Srbija pripremiti za učešće u zajedničkom budžetu Evropske unije, a poglavlje 13 zbog toga što će otvoriti podsticaje za obnovu ribljeg fonda. Komesar za pregovore o pristupanju Johannes Hahn istakao je da otvaranje dva nova poglavlja u pristupnim pregovorima Srbije znači napredovanje zemlje ka članstvu u Evropsku uniju. On je poručio da je otvaranje dva poglavlja zasnovano na dostignućima Srbije, a da se još tri poglavlja trenutno nalaze pred Savetom. Hahn je podsjetio da će brzina napretka Srbije u pristupnim pregovorima zavisiti od napretka u oblasti vladavine prava i normalizacije odnosa Beograda i Prištine. Na tribini otvoreno o pregovorima monitoring pristupanja Srbije Evropskoj uniji održanoj u Beogradu, koordinatorka Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji Nataša Dragojlović rekla je da je Srbija imala uslove da otvori 5, a ne samo 2 poglavlja. Ja mislim da to nije fair i da bi trebalo otvoriti sva ona poglavlja za koja je Srbija spremna, jer to je samo otvaranje poglavlja koje se, nažalost, od strane Evropske unije koristi kao mera pritiska ili instrument pritiska na države kandidate. Nije to slučaj samo sa Srbijom, pominjeni su i drugi primeri, ali ja mislim zaista da za time nema potrebe. Otvoriti poglavlje znači samo početi razgovor o tome šta je to što treba da se uradi. Evidentno je da države članice nisu prepoznale da je Srbija učinila dovoljan napor u onim pitanjima kojima se definiše dinamika pristupanja Evropskoj uniji, a to su poglavlja 23 i 24 i u dijalogu sa Prištinom, odnosno poglavlju 35, i da je imajući u vidu takvu situaciju, kao i ovu vrlo kompleksnu unutrašnju situaciju unutar same Evropske unije, izazove sa kojima se ona suočava, da su to prosto argumenti koji su bili korišćeni prilikom odlučivanja o broju
poglavlja koje će Srbija, odnosno da Srbija, otvoriti ovoga puta. Što se tiče važnosti poglavlja 23 i 24, kao i poglavlja 35 za budućnost pregovora sa Evropskom unijom, panelisti su se složili da je napredak u ovim oblastima od ključnog značaja, ali da nije jedini uslov za članstvo u Evropskoj uniji. Opštinska kasa Prijepolje je u prošloj godini raspolagala sa nešto više od 986 miliona dinara, a rashodi su za oko 100 miliona bili manji. Suficit je posledica toga što deo planiranih investicija u 2017. godini nije ni započet, a dobar deo onih koje su ugovorene nisu u potpunosti realizovane. O tome će raspravljati odbornici i odbornice na sednici zakazanoj za 29. jun u okviru razmatranja predloga odluke o završnom računu budžeta opštine Prijepolje za 2017. godinu. Ambiciozno planiran budžet za 2017. godinu, kada se očekivalo da ukupni prihodi budu 1.160.000.000 dinara, nije ostvaren za 17,5%. Opštinska kasa raspolagala je u prošloj godini sa nešto više od 986 miliona, a u tom iznosu je i 109 miliona preneti sredstava iz prethodnih godina. Skoro polovinu ostvarenih prihoda čine sredstva sa nivoa Republike, 48,5%. Druga značajna stavka u prihodima su porez na dohodak i kapitalne dobitke sa učešćem od 27%. Ukupni rashodi iznosili su nešto više od 886 miliona dinara, što je za skoro 100 miliona manje od ostvarenih prihoda. Jedan od razloga što se trošilo manje od planiranog su neizvršene investicije koje su prenete u 2018. godinu. Ugovoreno je u prošloj godini, a ne i završeno 20 investicija, čija je ukupna vrednost 58 miliona 600 hiljada dinara. Među njima su put kolovrat Seljašnica, čija je vrednost 15 miliona, put kolovrat Čadinje Barice 12 miliona, pristupne staze prema srednjovekovnom gradu Mileševcu 10 miliona dinara. Manje od planiranih potrošeno je i sredstava za rad Skupštine opštine, predsjednika opštine, opštinskog veća, opštinske uprave. Niko od njih nije potrošio više od 90% planiranih sredstava. Više od 90% potrošeno je sredstava namenjeni za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. 100% ostvarenje planiranih sredstava ostvareno je samo za razvoj sporta u ukupnom iznosu od 26 miliona dinara. 64 mališana u septembru će krenuti u predškolsku ustanovu Miša Cvijović, dok je skoro isti broj ostao na listi čekanja. Kako bi deca imala što bolje uslove tokom boravka u vrtiću, tokom letnjih meseci bit će izvođeni radovi u tri objekta. Konkurs za upis dece u predškolsku ustanovu Miša Cvijović do pre nekoliko godina nije raspisivan, jer nije bilo potrebe. Već nekoliko godina interesovanje roditelja premašuje kapacitete sva četiri objekta i za ovogodišnji konkurs za upis vladalo je veliko interesovanje. Konkurs je trajao od 11. juna do 22. juna, znači konkurs je završen. Nama je pristiglo više od 100 prijava zainteresovanih roditelja na ovaj konkurs. Međutim, nažalost, ove radne godine ustanova će oskudevati sa kapacitetima. Mi na raspolaganju imamo 64 slobodna mesta u tri objekta, objektu Naša radost, objektu Duga i objektu Maslačak na Kolovratu. Objekat Srce u Brodarevu nije podlegao ovom konkursu zato što su gore svi kapaciteti popunjeni. I mi smo ove godine bili prinuđeni, da tako kažem, da uvedemo jedan kriterijum na osnovu koga će biti selekcionisan prijem dece, a to je da prvenstveno prioritet moramo dati deci iz društveno osetljivih kategorija, deci sa posebnim potrebama i deci čija su oba roditelja zaposlena. Budžetom opštine Prijepolje za ovu godinu predviđena su ulaganja u iznosu od oko 4 miliona i 700 hiljada dinara u objekte predškolske ustanove Miša Cvijović. Zahvaljujući sredstvima koje smo ove godine dobili iz lokalnog budžeta, predškolska ustanova Miša Cvijović će tokom leta sprovesti dve, odnosno tri kapitalne investicije. Dve su u vrtićima ovde u gradu, u objektu Duga u Šehovića polju. Biće zamenjena kompletna dotrajala električna instalacija, a u objektu Naša radost biće kompletno renovirana centralna kuhinja iz koje se distribuiraju obroci za sva tri objekta ovde u gradu.
U skladu sa tim, predškolska ustanova Miša Cvijević najavljuje i izmenjeni režim rada ova dva vrtića u gradu. Znači, u periodu od 1. jula do 1. avgusta, kada se renovira objekat, odnosno dolazi do zamene električne instalacije u objektu Duga, on će biti kompletno zatvoren, a sva deca koja imaju potrebu da dolaze, bit će obezbeđen smeštaj u objektu Naša radost. Dok se bude renovirala kuhinja, ovaj objekat će biti zatvoren, a dežurni objekat će biti vrtić Duga u Šehoviće polju. Što se tiče objekta Maslačak na Kolovratu, tu su predviđeni radovi na sanaciji krovne terase, tako da tu neće biti nikakve promjene režima rada što se tiče boravka dece u ustanovi. Svi ovi radovi trebalo bi da budu završeni do 1. septembra, kada će tek upisani mališani krenuti u vrtić. Učenica generacije ekonomsko-trgovinske škole je maturantkinja smera finansijski administrator Jelena Drobnjak, dobitnica Vukove diplome i brojnih diploma sa pojedinačnih i timskih takmičenja. Među skoro 120 đaka koji su ove godine završili ekonomsko-trgovinsku školu, svojim znanjem i uspjesima posebno se istakla Jelena Drobnjak, koja je ponela titulu đaka generacije. U jako snažnoj konkurenciji među maturantima ekonomsko-trgovinske škole izabrana sam za nosioca titule đaka generacije, što mi jako laska, ali opet u isto vrijeme predstavlja jednu vrstu odgovornosti, jer sada nastoji onaj period u kom treba da opravdam titulu koju sam dobila. Pre 4 godine završila sam osnovnu školu Milosav Stiković na Kolovratu, koja je i tada i sada bila na dobrom glasu, tako da sam rešila da školovanje nastavim u školi koja je isto takvog kvaliteta. Zbog toga sam se odlučila za tada najperspektivniji smer u našoj opštini, a to je finansijski administrator. Izuzetno je zadovoljna znanjem koje je stekla kroz redovnu nastavu, ali i zahvaljujući učešću na raznim takmičenjima. U osnovnoj školi nisam bila neki ljubitelj takmičenja jer mi je to nekako bilo sve previše stresno, ali od samog dolaska u srednju školu počeli su razni seminari, takmičenja iz oblasti socijalnog preduzetništva u okviru predmeta poslovna ekonomija, ali i takmičenja iz virtualnog preduzetništva u okviru predmeta finansijsko-računovodstvena obuka. Svako od tih takmičenja bilo je jako zapaženo i ovdje i tamo gdje smo nastupali. Doneli smo školi dosta priznanja što na republičkom, što na regionalnom nivou. Također imam diplomu iz srpskog jezika za osvojeno drugo mjesto na regionalnom takmičenju. Ništa ne bi bilo moguće bez podrške i oslonca. I Jelena kaže da zahvalnost za svoj uspjeh duguje i roditeljima i profesorima. Tokom ovog školovanja veliku podršku pružali su mi i roditelji i svi profesori, jer smo stvarno svi učenici imali jako lep odnos sa njima, pravi prijateljski odnos, i to nam je vjerojatno značilo da na nekako lakši način usvojimo svo to znanje. Nosimo dosta znanja iz oblasti ekonomije i na neki način sam zavolela ekonomiju i zbog toga i želim da nastavim dalje školovanje na Ekonomskom fakultetu u Beogradu i nadam se da će uspjeh tamo biti barem upola ovakav kao što je ostvaren ovaj u ekonomsko-trgovinskoj školi. Kaže da se dosta dobro pripremila za prijemni ispit na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, pa očekuje da će imati dovoljno poena da svoj obrazovni put nastavi na ovoj visokoškolskoj ustanovi. Do 4. jula u S-Commerce-u Nom Nom Marshmallow Cake više ukusa 200 g 79, Pavlaka za kuvanje 20% mlečne masti, pola litra 139, Dijamant margarin s maslacem 250 g 79 dinara. Meteorolozi za srijedu predviđaju oblačno i sveže vrijeme povremeno sa kišom. Veća količina padavina očekuje se na zapadu i jugozapadu zemlje, oko 40 litara po kvadratnom metru za 24 sata. U najtoplijem dijelu dana temperatura će biti oko 16 stepeni. Prema prognozi za narednih 7 dana, u Srbiji će do kraja mjeseca biti promjenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Temperatura će biti ispod proseka za ovo doba godine. U nastavku usledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. U toku je procena štete prouzrokovane elementarnim nepogodama koje su 21. i 22. juna pogodile opštinu Prijepolje. Završni račun budžeta opštine Prijepolje za 2017. godinu. Nije potrošeno 100 miliona dinara. 20 investicija preneto u 2018. godinu.
U predškolsku ustanovu Miša Cvijović bit će uloženo oko 4 miliona 700.000 dinara iz opštinskog budžeta. Učenica generacije ekonomsko-trgovinske škole je Jelena Drobnjak. U sredu oblačno sa kišom i maksimalnom dnevnom temperaturom oko 16 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti Televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno!